Zahvaljujem. Pa s obzirom da su mala porodična poljoprivredna gazdinstva u Srbiji najveći poslodavac, u njima radi između 1,5 i 2 miliona ljudi, živi od tog svog rada u poljoprivredi, 638.000 poljoprivrednih gazdinstava imamo u Srbiji, bilo bi potpuno prirodno i normalno da jedna država koja svoj razvoj treba da zasniva između ostalog i na poljoprivredi, koja treba da bude jedna od centralnih privrednih grana, to i pokaže na delu. Nažalost, od dolaska na vlast Srpske napredne stranke sa partnerima, poljoprivreda je devastirana, poljoprivrednici osiromašeni i jedva sastavljaju kraj sa krajem. Ja ću vas podsjetiti da 2012. godine, kada je Srpska napredna stranka dolazila na vlast, ste u svom programu napisali da je ekonomsko i političko opredeljenje da poljoprivreda bude strateška privredna grana. Agrarni budžet će se značajno povećavati i njegova visina treba da iznosi minimalno 5% ukupnog budžeta u 2012. godini, sa minimalnim povećanjem od 1% u svakoj narednoj godini. Danas smo u 2018. godini, ako me matematika ne vara, budžet za poljoprivredu po vašem obećanju bi trebao da bude ove godine 11% budžeta Republike Srbije, a on je, pazite čuda, ispod 5%. I kažete, ove godine smo dostigli povećanjem od 7 milijardi 4,8% budžeta. Time kršite zakon o podsticajima u poljoprivredi i kršite ono što ste obećali poljoprivrednicima, to je da ćete im dati veće pare. Ne dajete nikome ništa, ne pomažete poljoprivrednike, već samo uzimate od njih. I to posebno kada dođu iz predizborne kampanje, pa kad zađete po Srbiji da obećavate kule i gradove seljacima. E pa čini mi se da više to, ta priča neće proći koja je prolazila, i zato se, nažalost, u Srbiji između 700 i 800 hiljada hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta danas ne obrađuje, jer vi ne bazirate poljoprivredu na našem seljaku, pa da mu podignete subvencije i podsticaje, pa da mu pojeftinite dizel gorivo, pa da mu date zemljište da obrađuje u Vojvodini, nego to dajete Tenisu, to dajete Arapima, to dajete bratu Aleksandra Vučića Andreju, koji je takođe postao poljoprivrednik, prodajete PKB sa 17.000 hektara zemljišta u gradu Beogradu, 17.000 krava i tako dalje, je za 104 ili 105 miliona evra, a onda za 58 miliona evra iz budžeta platite otpremnine za te iste radnike i obećavate našim poljoprivrednicima da ćete razvoj, po rečima predsednika Vučića, u poljoprivredi zasnivati na izvozu svinjskih glava, papaka i pilećih nogica Kinezima.